Poštovani prijatelji sporta, evo nas u drugom poluvremenu. Nakon prvih 45 minuta ekipa Brda golom Radakovića vodi rezultatom 1:0. To je rezultat koji apsolutno priželjkuju u omladinskom fudbalskom klubu Brdo, jer ovom pobjedom Brdo bi zaista na jedan sjajan način okončalo ovogodišnju sezonu. Ali vidjet ćemo, ima još 45 minuta susreta. Nadamo se da će ostati ta želja iz prvog poluvremena kada je ekipa Brda dominirala, zasluženo došla do tog vodstva. Pokušaj sada gostujućeg sastava da organizuju nešto ozbiljnije. Isaković je tu spriječio fudbalera Lehtaša. Sada će to biti aut. Jeste, bila je ruka i odmah je glavni sudija ovog meča prekinuo napad gostiju. Ide organizacija jednog mirnijeg napada, sada vjetar kao da je malo oslabio. Dobar skok. Mijo Dragović je ovdje pao. Bio je blago odgurnut, ali Vidović je bio malo dekoncentrisan, ali ništa nije bilo ozbiljnije. Idu gosti sada preko desne strane, tamo je prekinut napad Lehtaša, da vidimo Radakovića. Odlična lopta ovamo na desnu stranu, prilika da se nastavi organizacija ovog napada. Isaković prolazi tu pored igrača Lehtaša. Čini mi se da je ovdje bio prekršaj, ali nije ništa svirano i treba ići dalje. Dobro je Bujatović ovdje, reklo bi se, na iskustvo dobio ovaj duel. Isaković sada prolazi ovamo, šteta što ta lopta nije prošla, bila je to dobra prilika. Isaković je bio već spreman da nastavi ovaj napad, ali nakon intervencije odbranbenih igrača Lehtaša. Bravo, karton sa što dobije loptu. Malo nervoze kod gostujućih fudbalera, ali njega. Njega. Rekli smo već, veoma bitna utakmica da se na jedan sjajan način okonča ova sezona. Podsjećamo samo na prvom mjestu u ovoj ligi za opstanak je ekipa Lehtaša, 23 boda. Brdo je odmah iza sa bodom manje. Sloga iz strana treća, 20 bodova. Može li Pekija napraviti nešto više? I dakle, ukoliko Brdo danas triumfuje, odlično se Pekija gradi ovdje. Bravo, Pekija, bravo! Šteta, šteta, zaista, sjajno je ovdje to odradio. Pekija odlično se zagradio, zaista je jak kada je na lopti, tu je veoma teško mu uzeti loptu i to su sada osjetili odbrambeni fudbaleri Lehtaša, ali
Šteta da ova lopta nije završila iza leđa gostujućeg golmana, možda sada nabačena lopta u kazneni prostor. Na drugoj strani je sada Pekija opet dobar u skoku. Izbačena lopta završava u autu za brdo. Zanimljiva igra, utakmica se igra u Bosanskom Brodu. Polet Teslić još uvijek je 0-0. Ukoliko ostane ovaj rezultat, onda drugoligaško društvo napušta ekipa iz Teslića. Sa desne strane Radaković. Kazneni prostor. Odlično je dao i 2-0. Čini mi se da je bio to Bujatović. Jeste, u skoku je bio i najviši i najspremniji. I tako da ekipa Brda sada ima već dobru prednost od 2 gola. Naravno, veselje tamo na klupi sa rezervnim fudbalerima Brda. Rekli bismo da sve ide onako kako je i planirano. Nema iznenađenja do sada. Evo, nekih 50 minuta je iza nas. Sigurnih 2-0 za ekipu Brda. Odlično, ovdje kapiten to rješava kapitenski. Na vrijeme u duelu i treba sada zadržati koncentraciju, ne bi bilo dobro da se brzo primi, ne daj Bože, pogodak, jer bi to opet unijelo neki nemir, ali ovako sve ide po planu. 2-0 za ekipu Brda. Nakon Radakovića u prvom poluvremenu, Ujatović najviši u skoku i 2-0 je na vedrom polju, odličan rezultat. Sada pritisak fudbalera Laktaša, tu su brzo osvojili loptu, ali to je sigurno zahtjevnija igra, jer u ekipi Brda je nekoliko brzonogih fudbalera koji čekaju svoju priliku da Sreća sada je malo tamo bilo neopreznosti, ali nisu to uspjeli pretvoriti u pogodak fudbaleri Laktaša, tako da i dalje ostaje ovih ugodnih 2-0 za ekipu Brda. Lopta na drugoj strani, ništa se značajnije nije desilo, dakle bio je to jedan prekršaj fudbalera Brda. Moramo naglasiti večeras, dakle, nakon ove utakmice opet će se okupiti ekipa Brda. Naravno, tu će biti prilika da se još više naglasi značaj tog druženja za ekipu.
a moramo se zahvaliti Samedu Omanoviću. On je izdvojio 130 konvertibilnih maraka za večerašnje druženje, a tu je i naš stari veliki prijatelj Munib Cerić, koji je donacijom od 100 konvertibilnih maraka još jednom naglasio koliko mu je stalo do omladinskog fudbalskog kluba Brdo. Moramo reći da je Munib Cerić odvojio i 100 konvertibilnih maraka za člansku kartu, dakle čovjek koji nas je pratio i kada je riječ o izgradnji tribina i sve u svemu, dakle ljudi kojima dugujemo jedno veliko hvala. Da vidimo, sada je mnogo fudbalera pred golom golmana Vidovića, nabačena lopta, na drugu stativu je tamo išlo, ali za trenutak otklonjena opasnost i na kraju će biti korner za Laktaše. Da vidimo sada. Neophodno je da se dobro pokriju protivnički igrači. Centar šut, dobra je to bila prilika. Šut, ali ništa ni od ovog pokušaja Laktaša. Nadamo se da će lopta ipak biti izbačena, nije potrebno ovdje komplikovati. Ovog puta prekršaj, ali treba to ipak malo drugačije rješavati, ne smije se ovdje pogriješiti. Primijetili ste da danas u ekipi Brda nema Harambašića i Mića, žuti kartoni su spriječili ove standardne fudbalere da danas se budu u ekipi, ali evo za sad zaista sve dobro funkcioniše. Dva gola prednosti za ekipu Brda i prilika za to. Da se na najbolji mogući način okonča ova sezona. Još jednom ponavljamo za one koji nisu dosta pratili sve ono što smo radili u proteklom periodu. Ekipa Brda je Novajlija u drugoligaškom društvu. Pekija tamo pokušava dugim koracima da osvoji teren. Iznudio je aut. Dakle, ukoliko ovako ostane i podvuče se linija ispod ove sezone, iako ima još mnogo da se igra, ekipa Brda može apsolutno, apsolutno biti zadovoljna učinjenim. Nadamo se da nije ništa ozbiljnije kada je riječ o ovoj povredi Pekije. Imali smo i danas jednu donaciju za omladinski fudbalski klub Brdo. Ishada Bačić Cerić donirala je dvije lopte i članska karta od 100 konvertibilnih maraka. I njen muž je naravno član Brda i zahvaljujemo se i porodici Cerić i na svemu, pored ovih članarina što rade za klub. Zaista veliko, veliko hvala vama, poštovani prijatelji. Primijetili ste da imamo i naše sponzore koji će u narednih 5 godina pružati podršku Brdu. To je zaista sjajna informacija ovako u obilju ovih informacija koje su destruktivne nekako. To je posebno lijepa priča koja dolazi iz našeg kluba. Dobro, tamo Isaković ganja, da vidimo. Gledaj mu.
Vratio se Pekija duboko u odbranu. Mešić sada tamo pravi lijep dribling, ali... Još jednom Pekija tamo uspješniji u duelu. Izbačena lopta u aut. Dakle, počeli smo tu priču o ljudima koji će 5 godina sponzorirati omladinski fudbalski klub Brdo. Pored nezaobilaznog Emira Duratovića, koji u tom pogledu zaista pruža mnogo. Tu je Jamir Tajić, kao i Amir Nasić. Dakle, evo, oni će 5 godina biti od velike koristi, od velike pomoći za klub koji život znači, a odličan šut. Pozivamo i sve vas ostale koji možete da se pridružite ljudima koji pružaju podršku omladinskom fudbalskom klubu Brdo. Da vidimo ovdje, Miljević je tu. Pokušao, ali uspio je Karupović, koji je dobio prekršaj jer je igrač Laktaša bio nesmotren. Kažem, dosta sjajnih primjera ove sezone kada je riječ o našim ljudima koji pružaju podršku. Šteta što ova lopta Miljevića nije prošla. Da vidimo sada. Kujatović je ovdje na vrijeme prekinuo akciju. Biće ovdje sada izmjena. Ono što je zanimljivo istaći, to je da imamo podršku i brojnih porodica, dakle, gdje članovi porodice na jedan poseban način pokazuju ljubav prema klubu, prema omladinskom fudbalskom klubu Brdo. Dakle, evo, tu je među ovim našim sjajnim sponzorima, donatorima, prijateljima prije svega i porodica. Trepić. Njima se naravno zahvaljujemo, kao i svima vama, poštovani prijatelji, koji ste bili uz voljeni klub. Miličević sada ovdje pokušava, dobro je prekinuo napad i krenuo u... Nije uspio, može li Pekija sada? Odlično je to bilo. Rekao sam već, u ovim duelima 1-1 zaista jako neugodan. Teško mu je uzeti loptu, jer zaista se sjajno gradi i u tom segmentu igre je apsolutni vladar. Dosta toga je odradio na taj način u dosadašnjem prvenstvu. Karen Borodica Trepić. Pored Sanela. I Murisa.
tu su i Sulejman i Sana. Kao i Sanelo, vi muri sin sin. A nije na odmet pomenuti, dakle, Sulejman i Sana su dido i majka, što eto, samo na taj način govori o ovoj porodici, a hvala Bogu ima dosta prijatelja naših koji... podržavaju klub. Nadam se da će to biti još bolje kada bude organizacija žuto-plave noći. Nikako to ne smijemo smetnuti sa uma. Ali evo ide, nadam se, jedno ljeto u kojem ćemo napokon moći da se lijepo okupimo. Danas smo ovdje već imali, dakle, ljude koji su tu došli u voljenom klubu, popili sok i tako dalje. I to je veoma dobro da nekako... stadion bude mjesto gdje ćemo se okupljati. Rezultat je 2-0, Igore, za ekipu Brda. Brdo bolje do sadašnjeg toku utakmice, apsolutno zasluženo vodstvo 2-0. Nekih desetak minuta lagane igre u kojoj se ništa značajnije ne dešava, ali u kojoj ekipa Brda... vodi utakmicu onako kako njoj odgovara, dakle... jedan lakši ritam i to je ono sigurno što treba ekipi u žutoj opremi, koja bi u slučaju ove pobjede bila apsolutno među najkvalitetnijim ekipama ovog proljeća. Da vidimo može li sada nešto iz ovog napada. Odličan šut od Rupića, kako je to dobro bilo. Odavno nisam vidio ovako lijep šut lijevom nogom, raspalio je Miodragović. Ali ostaje 2-0 za ekipu Brda. Ukoliko se ne varam, u Srpcu je 2-2. Ali to su rezultati u kojima treba neko drugi razmišljati. Za nas je najvažnije ono što radi ekipa Brda. Neće Vaha tu bespotrebno gubiti loptu. Osvaja Radaković teren. Na desnoj strani Miličević. Bilo je dobro, mislio sam ipak da će Miličević odigrati dalje, ali... naravno... da je nama najvažnije kako će odigrati ekipa Brda, a... biće samo zanimljivo čuti rezultat iz Bosanskog Broda gdje igraju Polet i Proleter. Evo sada dobre prilike, ali lopta odlazi pored stative. Ubačena lopta. Mislim da je Mešić tamo dobio duel. Isaković pokušava doći do lopte. Jači je u duelu ovom. Ali na kraju ipak...
nije bilo ništa ozbiljnije. Da vidimo sada, mislim da će Vidović pokupiti tu loptu, jeste. Nisu dozvolili fudbaleri Brda da Laktaši razviju svoju igru, tako da u potpunosti je kontrola ove utakmice. Ne vidim pretjeranu želju ni kod gostujuće ekipe da nešto više napravi. Primijetili smo ovdje ipak da je Vujatović bio fauliran, stoga ne vidim potrebu da se nešto pretjerano ljute gostujući fudbaleri. Nekih 16-17 minuta do kraja meča. Golovima Radakovića i Vujatovića ekipa Brda vodi rezultatom 2:0. Prekršaj negdje na centru za Laktaše. Odlično danas Kujatovi zaista igra. Još jednom dobar u duelu. Još mi je sada već prilika da se organizuje dobar napad. Radaković ovdje lomi jednog igrača, šutira, ali nije to bio dovoljno snažan udarac. Nemajmo pruniti za ruke nikako. Šutio još jednom. Pružio ovdje Miljaković jednom od fudbalera Laktaša ruku nakon jednog duela, ali nije bilo fair playa. U svakom slučaju, ko gubi ima pravo i da se ljuti. Iako je ovo dakle danas zadnji susret u prvenstvu druge fudbalske lige, još uvijek nije završena sezona za fudbalere Brda. U srijedu se igra još taj polufinalni susret kupa. Ukoliko bude uspjeha, slijedi i finale, tako da eto, fudbaleri Brda mogu produžiti sezonu. Danas Vujatović odlična igra, sada dobra lopta tamo za Isakovića, ali podignuta ovdje zastavica pomoćnog sudca. Sudija, karton, sudija! Još jedan, sudija! Daj mu crveni, ne priča sad o sudac više. Daj mu crveni! Ne znam zbog čega su zaista fudbaleri Laktaša izgubili nerve. Mešić visoko je skočio, Mešić pokupio tu loptu, sada je već na desnoj strani, Miličević tamo prihvata loptu, dolazi mu Karupović u pomoć. Odlično, odlično odigrano, ali moglo je to ići dalje, moglo se još odigrati, ali sve u redu, na 2:0, nema potrebe da se previše nerviraju fudbaleri Brda.
Ajde još malo, još malo, ajde. Nek se igra i pusti. Skoči ga. Hop. Brži! Bravo! Ora, dobro, sudija. Izmjena u ekipi Brda. Susjed napušta Pekija, čini mi se da Trepić ulazi. Da vidimo sada, to će biti prilika da se nešto više napravi ovdje u kaznenom prostoru, nabačena lopta, ali slabo je to učinjeno, ali doduše ni fudbaleri Laktaša nisu bili prisebni, tako da je lopta završila u korneru. Nabačena lopta u kazneni prostor, još jedna prilika, nije sada uspio Vujatović, ali šteta dobra bila prilika, odnosno odlično je centrirao Radaković, tako da je lopta pogodila Vujatovića koji nije imao završnice, ali imao je kod vodstva 2:0. Isaković je uspio primiriti loptu. Na kraju lopta u golaut. Kako nema veze? Što ima veze, mi smo braće. Kako je mrneš vrat? Braća mi znači. Ima broj. Ima broj, ima numer. Svi su numer sa nebozvojci. Ostala je lopta u posjedu fudbalera Brda. Desetak minuta do kraja susreta. Brdo Laktaši 2:0. Odlično je tamo Stojić intervenisao, ali bravo, pomoći najbolji si. Odlučile su sudije da je tu bilo malo više snage i sada prilika da sastav Laktaša ozbiljnije ugrozi golmana Vidovića. Traži tamo golman Vidović da se postavi zid jer osjeća da bi se moglo direktno šutirati na njegova vrata. Odlično šuti, ovo je sada 2:1. Zaista odličan šut, lopta je
završila pored lijeve stative golmana Vidovića, tako da je sastav Laktaša uspio smanjiti vodstvo. Sada je dakle 2-1 na Vedrom polju, ali u potpunosti učiniti zanimljivom ovu utakmicu do kraja, jer 8-9 minuta do kraja susreta bit će potrebno da ekipa Brda sačuva ovih 2-1 rezultat koji sastav Brda lansira na prvo mjesto u ovoj ligi za opstanak. Dakle, još sasvim malo je potrebno da se izdrži kako bi se došlo do rezultata koji će sigurno naići na vaše odobravanje, poštovani navijači, prijatelji Omladinskog fudbalskog kluba Brdo. Nabačena lopta na drugu stativu. Da vidimo sada, ništa značajnije nije bilo u tom duelu golmana Laktaša i kapitena Brda, tako da ovo nije zaista bio prekršaj. Da vidimo sada, dobro su tu. Dobro su tu pogledali fudbaleri Laktaša, sada budućnost Omladinskog fudbalskog kluba Brdo, Trepić u jednom sjajnom prodoru pokušava iznuditi prekršaj, u tome uspio i evo sada prilika opet da se tu lagano organizuje novi napad. Traži tu kapiten Brda Karupović da se odmaknu fudbaleri Laktaša na propisno rastojanje. Sada prilika s druge strane. Opet centaršut na drugu stativu. Nema tu fudbalera Brda. Bujatović sada treba biti oprezan. Upravo tako. Miljević sada nije bio oprezan. Dobra sada prilika za sastav Laktaša. Na svu sreću nisu bili prisebniji ni gosti. Treba malo više tu sada ganje. Ovako, fudbalskim rječnikom rečeno, mora se više pratiti protivnički fudbaler. Igraj! Isaković se tamo bori. Prilika da se organizuje novi napad. Lopta je u autu. Jednostavnost u igri traže i stručnog štaba Brda. Često sada gledamo na sat. Da vidimo može li Miličević ovdje sačuvati loptu. Može. Pokušao je previše i odmah se to vidjelo. Bio je tu prekršaj, nema nikakve dileme. Karupović je faulirao protivničkog igrača, ali nije tu bilo namjere da se povrijedi fudbaler Laktaša. Apsolutno se moglo to vidjeti s ove pozicije. Traži sada glavni sudija da uđe liječnička ekipa da pruži pomoć gostujućem fudbaleru. Nadamo se da će sve završiti u najboljem redu. Često skrećemo pažnju kada je riječ o fair playu, kada je riječ o odigravanju. Zdravo,
jer veoma je bitno za fudbalere u ovom rangu takmičenja da se ne povrijede, naravno i ostalim, ali želim naglasiti, dakle, posebno kada je riječ u o drugoj pa i prvoj ligi gdje fudbaleri moraju voditi računa jer u amaterskom su statusu i sigurno bi bio veliki problem da se sada ozbiljnije povredi bilo koji fudbaler. Na svu sreću mislim da ovdje neće biti ništa